Vučićević je odbio da plati novčanu kaznu na koju je osuđen zbog uvrede novinara Jugoslava Ćosića, koja mu je automatski preinačena u zatvorsku. Obraćajući se novinarima ispred zatvorske kapije, Vučićević je ponovio da su njegovi zahtevi da se izvrši revizija postupka u kojem je osuđen i da se dekriminalizuje uvreda. On je rekao da nije hteo da plati novčanu kaznu jer je protiv njega vođen nezakonit politički proces i da je reč o verbalnom deliktu. Bivši predsjednik udruženja nestalih i kidnapovanih sa Kosova Simo Spasić koji je ispred ulaza u zatvor tokom Vučićevićevog obraćanja novinarima pomoću megafona uzvikivao parole protiv televizije N1 i listova Nova i Danas, stavio je lanac ispred ulaznih vrata u zatvor u pokušaju da ga spreči da prođe. Posle dužeg ubeđivanja sa Vučićevićem da to ne čini, Spasić je skinuo lanac, dok je Vučićević davo izjevu novinarima i za njega su stajali članovi pokreta Dveri, držeći parole sa porukama izdrži do kraja, što bežite od odgovornosti i pao je milo pašće i jaca.